Veterinarski inspektori Sombora na čelu sa Danijelom Kozomorom pune 4 godine zloupotrebljavaju službeni položaj, što je krivično delo iz člana 359, zašto je predviđena robija do 5 godine, što oni zaslužuju, jer su tim krivičnim delom svesno i namerno, uprkos mnogobrojnim mojim prijavama i dokaznim snimcima, odobravali izostavljanje pasa, suprotno zakonu o dobrobiti životinja, i tako dozvolili narodu da čini krivično delo ubijanja i izostavljanja životinja iz člana 269, što se i dan danas dešava masovno širom Somborskog okruga, na hiljade i hiljade duša je tako umiralo i umiru u paku lanca od pola metar metar. Dakle, veterinarski inspektori na čelu sa Danijelom Kozomorom moraju dobiti po 5 godina bezuslovne robije i dobit će.